Reče Gospod, svetiljka tijelu je oko, ako dakle oko tvoje bude zdravo, sve će tijelo tvoje biti svjetlo. Ako li oko tvoje kvarno bude, sve će tijelo tvoje tamno biti. Ako je dakle svjetlost, koja je tebi tama, kolika je tek tama? Niko ne može dva gospodara služiti, jer ili će jednoga mrzeti, a drugoga ljubiti, ili će se jednoga držati, a drugoga prezirati. Ne možete služiti Bogu i mamonu, zato vam kažem, ne brinite se dušom svojom šta ćete jesti ili šta ćete piti, ni tijelom svojemu šta ćete se odjenuti. Nije li duša pretežnija od hrane i tijelo do dijela? Pogledajte ptice nebeske kako ne seju, niti žanju, ni sabiraju u žitnice, pa Otac vaš nebeski hrani. Niste li vi mnogo pretežniji od njih? Ako od vas brinući se može pridodati rastu svome, lakat je da, ili za odijelo što se brinete. Pogledajte krinove u polju kako rastu, ne trude se niti predu. Ali ja vam kažem da se ni Solomon u svojoj slavi, u svoj slavi svojoj, ne odenu kao jedan od njih. Pa kada travu polju koja danas jeste, a sutra se u peć baca, Bog tako odjeva, a kamoli vas malovjerni. Ne brinete se dakle govoreći šta ćemo jesti ili šta ćemo piti ili čime ćemo se odjenuti, jer sve ovo ne zna božci što, a zna i Otac vaš nebeski da vama treba sve ovo. Nego ištite najprije carstvo Božije i pravdu njegovu, i ovo će vam se sve dodati. Svetoga Duha. U ove dane, u ovo vreme, braće i sestre, kada je ustao narod na narod i carstvo na carstvo, kada požari rata proždiru nacije i premda svi govore o miru, kada je mnogo uplakane dece koje žive u nadi da će se uskoro sresti sa svojim roditeljima kojih nema, i kada mnogi roditelji sa bolom u srcu čuvaju sećanje na svoju postradalu decu, u ove naše dane kada su prirodne stihije ustale i zemlja koja od prokletstva u raju određena da sa mukom rađa, kao da je digla odlučujući rat protiv čoveka, gordog čoveka današnjice, u svome bezumlju uverenog da je potpuno pokorio prirodu. U ove naše dane, kada je nastupila neviđena era tehnike, biogenetike, i kada je mnoštvo sprava po zemlji, vazduhu i vodi, i kada čovek strada od pronalazaka ruku svojih ne manje, no od prirodnih stihija i od ratova. U ovo vreme, vreme sveopšteg očajanja, kada svet u svome bezumlju jedinog istinitog Boga pokušava da zameni hiljadama lažnih bogova, hiljadama idola, ma ko i ma šta oni bili, ima koliko da je jeftina njihova cena,
upravo u ovo strašno vreme, kada se evo i svetsko prvenstvo zahuktava i privodi kraju, kada razne serije kojima gotovo i da nema kraja i kada u stvari kraj jedne označava početak mnogo drugih, kad imamo toliko zabavnih emisija, toliko kladionica, igara na sreću, toliko filmova, toliko glumaca koje obožavamo, kada se zahuktavaju i turističke sezone i kada se ogromne sume novca okreću, uvek idući od onih koji imaju manje ka onima koji imaju više, kada nazovi naučna dostignuća pretenduju da iz sistema obrazovanja izbace i samu ideju Boga, stavljajući na njegovo mesto sebe, nauku, kao onu koja može čoveku ponuditi odgovor na sva pitanja savremenog sveta, kada su, po rečima arhimandrita Rafaela Karelina, ali pre njega i svetoga vladike Nikolaja, kada su se izlile žute reke tibetske da pogase ognjeve evropske, kada, kao da je poplava dalekoistočnih religija sa svom svojom filosofijom očajanja i beznađa objavila rat Hristu, pa čak i na ovim našim prostorima gde je još uvek živo sećanje na žrtvu Lazarevu, na zavet kosovski, zavet svetosavski. Ovo naše vreme, vreme raznih idola projavljenih kroz sujeverje, gatanje, magiju, što već predstavlja i direktno uključivanje u polje demonskih sila. A posledica čega je, kako i vele oci, jer kroz svoju istoriju čovečanstva, kada se na mesto istinitog Boga stavili idoli, nastupila je upravo bujica nasilja i razvrata, što vidimo i u današnje vreme. I stoga i ne treba da nas čudi ovoliko krvoproliće. Dva svetska rata upravo u 20. veku. Ne treba da nas čudi epidemija razvrata koji je već postao potreba idolima rasturene ljudske duše. Čedomorstvo koje je daleko prevazišlo na koji poznati holokaust, parade srama. Sodom i Gomor kao da su se podigli iz sumpornog pepela, želeći da svojim adskim plamenom progutaju čitav svet, naročito hrišćanski. I upravo u ovo vreme, upravo u ove naše dane, evo i danas, crkva, jedino ostrvo spasenja, jedini izvor blagodati, pučina radosti, poput lađe, stoji na uzburkanom moru današnjice sa nama, uplašenim putnicima na njoj, malovernim, zbunjenim, u velikoj meri ozleđenim strelama greha i koji kao da osjećamo da je bura tako jaka da će nas potopiti. Pa i mnogi od nas, uplašeni u panici, poput apostola na Genisaretskom jezeru, vapijemo: Gospode, pomagaj, izgibo smo. A Gospod mirno i bezbrižno spava snom pravednika na lađi, snom pobednika, znajući da ni dlaka s glave naše ne može otpasti ako on to ne dopusti. I šta nam Gospod nudi danas svojim tihim glasom u crkvi svojoj kao odgovor na naše grozničave vapaje? Šta nam nudi kao alternativu ponudama ovoga sveta, ponudama koje nas kao kiša zasipaju sa sviju strana? Upravo nudi nam svoje evanđelje, svoju blagu vest, reči jednom izrečene, za svu večnost nepromenjive,
reči blage, ali u isto vreme i reči silne, reči koje nije izrekao čovek, već Bog, reči koje su zapečaćene krvlju bogočoveka i time dobile najveću potvrdu koju neke reči mogu zadobiti. A reči koje danas čusmo jesu upravo Hristov odgovor na naš vapaj: Gospode, pomagaj, izgibo smo. Šta kaže? Ne možete služiti dva gospodara. Ne možete služiti Bogu i bogatstvu. Zašto se brineš, o čoveče, ti koji si se krstio i u Hrista obukao? Zašto se brineš šta ćeš jesti, šta ćeš piti? Ili zar ne znaš da je sve to u vlasti svemogućega Boga? Ali naše moderno vreme rodilo je jednu novu vrstu ljudi, takozvanog poslovnog čoveka, čoveka koji nikad nema vremena, koji stalno juri za svojim poslom i sav svoj život upravo podređuje poslu. Čovek koji stalno nekad žuri, koji je stalno u nekim kombinacijama, komu je uvek neki drugi određuju raspored i programiraju život. A Gospod stoji kraj vrata njegovog srca i kuca, ali on ne otvara, jer nema vremena od zauzetosti svojim poslom. A život prolazi, smrt se približava. I kako veli crkveni pesnik: kada čitav svet zadobijemo, tada ćemo se u grob nastaniti, gde su zajedno carevi i prosjaci. A tihi glas Gospodnji, njegov glas pun ljubavi, njegov poziv nismo čuli. Misleći čitavog života da smo oba gospodara ispoštovali. No današnji evanđelje nam veli da je to nemoguće. Stoga ne dozvolimo da tek nakon ovog života saznamo koga je zaista naše srce ljubilo, a koga preziralo, jer bi ta istina mogla da bude bolna za nas, za svu večnost. Gledajmo da oko duše naše bude zdravo. Tokom čitavog života bombardovani smo morem informacija. Svakodnevno susrećemo na stotine ljudi i svako od njih unosi pomalo sebe u naš život, makar pogledom, makar svojim vedrim ili teškim duhom, a sve to na dušu ostavlja utisak. Puno utisaka na poslu, premnogo informacija sa radija, televizije, interneta, vesti koje nude lažnu brigu, vesti koje nude lažnu radost, lažnu nadu, vesti koje nam rađaju lažnu ljubav, vesti ovoga sveta koje stalno uzdižu naše ja, naš ego, i uče nas da je upravo sve potrebno podrediti sebi i svome uspehu. A nije ljudska duša za to stvorena. Toliko utisaka, toliko informacija, izokrenut sistem vrednosti stvara zbrku u našoj duši. A duša ljudska je tanana, kao struna na divnoj liri, stvorena da speva Gospodu pesmu novu. Ali ona postaje struna na kojoj svet svojim grubim prstima svira svoju pesmu. A Gospod, pun ljubavi i brige prema čoveku, kada vidi da ovaj ne može da čuje njegov tanani poziv, počinje da doziva dušu malo jasnije i određenije, pa onda dolazi jedno iskušenje, pa drugo. Naši se snovi ruše, naše ja više nam ne izgleda tako veliko kako nam se činilo u doba prividne sreće.
umnožavaju se naše brige, talasi udaraju sa svih strana i vidimo sebe potpuno nemoćne i ostavljene. Mnogi od nas ovo ne prevaziđu, i dalje ne čujući poziv Boži, mnogi posle ovakvih udara zatraže pomoć psihijatara. Ali tu nije kraj. Na našu jadnu dušu, već dovoljno namučenu, ali možda nedovoljno smirenu, da čuje glas Gospodnji kako je sa bolom zove: dođi meni, ostavi to teško breme koje si uzeo na sebe, koje ti je ovaj svet nametnuo, i uzmi moje lako breme i moj laki jaram, jer sve tvoje brige i tvoje nevolje ja sam prikovao na krstu. Skupo si plaćen, o čoveče, tvoja je cena krv Bogočoveka, i ništa dragocenije nećeš naći od nje ni na nebu ni na zemlji. Ali ovaj glas koji iz dubine ljudskog srca, ranjenog srca, zaglušuje vika sveta, koji nudi neka svoja rešenja. Probaj, kaže svet, neke od naših ponuda. Probaj jogu, probaj meditaciju, gledaj u sunce, to će te opustiti. Jadna duša iz lošeg prelazi u još gore. I nesvesno, predajući svoju večnu Bogom danu slobodu u ruke tamnim silama ada, i možda i dobijajući kratkotrajno olakšanje, ali gubi onu večnu radost koja joj je pripremljena od pre stvaranja sveta. Jer u najboljem slučaju duša ljudska ostaje na eksploataciji svoje ljudske prirode i nemajući zajednicu sa živim Bogom, bez koga je sve iluzija, ma koliko da nam se trenutno činilo moćno i jako. Ili jadnoj duši predlažu da ide kod ovog astrologa ili kod onog iscelitelja, nude mnoštvo časopisa koji se bave onostranim, nadprirodnim, uvlačeći dušu u njoj nepoznate i strane lavirinte okultizma, gurajući je u bezdan ada. A ako duša i uvidi svu besmisa ovoga sveta i ove realnosti, opet svet, poštujući i veličajući njeno do podnebesja veliko ja, nudio joj upravo pod maskom bunta protiv samoga sebe, protiv sveta tako kakav je, drugu iluziju realnosti, bekstvo u svet narkotika, alkohola, razvrata, oštećujući, a puno puta i potpuno uništavajući i tamom ispunjujući oko duše. I biva da već tako oštećena i osakaćena duša, promislom Božijim dovedena, dolazi na prag Božiji. Ovoga puta ne kao ranije, ne gordo, ne nemarno. Iako je takav čovek možda ranije bio na stotine liturgija, spovedao se, pričašćivao, ali sada osjeća da u njegovom životu počinje nešto potpuno novo, nešto drugačije, nešto istinski radosno. Dolazi kao davljenik koji se hvata za jedinu ruku koja mu je pružena, ruku krepku, ruku onoga koji je pun ljubavi, ruku koja je sve njegove brige uzela, i on, premda i razbijene duše, ipak se osjeća srećniji i lakši no ikad. On tada uzima svoj krst i tek tada zaista postaje hrišćanin. Takav je poput Jova, koji gnoja savu ranama, izgubivši sve što je imao, sedi na đubrištu, ali on uporno traži da vidi lice Božje. Upao je Jov u sumnje, nije mu bilo lako. Prijatelji ga njegovi teše kao opravdavaju Boga, govoreći mu da je on sigurno grešan čovek,
kada mu se to desilo. A Jov, kao čovek, pita, znam da sam grešan, ali koliko grešnika oko mene, pa blabuju i bogatuju, a ja ovde na đubrištu. Ali na kraju Bog se javlja Jovu. Taj susret nije ni malo romantičan. Bog onako strogo nastupa, pa mu kaže, ako želiš da se sudiš sa mnom, odgovori na pitanja. Pa mu ga pita onda Bog, gde si bio dok sam stvarao svet, dok sam razdvajao vodu od mora, dok sam životinje stvarao i šume i livade, dok sam sve divno ustrojavao. I nabraja Gospod sva svoja dela. A Jov, posećem blagodaću Božjom, videvši lice Božje, blagodaću koja ga pokreće na pokajanje, na smirenje, kaže, kajem se u prahu i pepelu, jer do sad slušak reč o tebi, a sada te oko moje vidi. I upravo taj susret izmenio je Jovovu dušu, i on koji ranije nije imao greha, ali sada tek počinje da živi punim životom, pošto se susreo sa Bogom živim i istinitim. Zato, braćo i sestre, oci govore da je svet naš, ovakav kakav je, ušao u peti, posljednji čin drame čovečanstva. No mi ne znamo koliko će taj čin trajati, to je od nas sakriveno. Ali znamo da je u tom posljednjem činu i najnapetija borba i najveličanstveniji obrt i najveća pobeda. Sveti vladika Nikolaj svedoči nam 1938. godine u Gecimaniji u crkvi Svete Marije Magdalene jednoj devojčici koja je imala zdravo oko duše, koja je brige svoje predavala Bogu, jer Gospod se takvima i javlja. Javio joj se upravo On, Hristos, u hramu, a ona, onako čista, imaše hrabrosti, pa ga upita, Gospode, dokle će trajati ovaj užas? No, Gospod joj nije ništa odgovorio. Pogledaju je i osmehnuo se. Osmehnuo se onim osmehom pobednika, onim osmehom koji nas ozaruje večnošću, osmehom koji nam uliva sigurnost, osmehom koji vidimo i na raspeću, i osmehom koji se ponavlja u svakom svetitelju, osmehom koji smo videli i na licu pravednog starca Josifa Vatopetskog na fotografiji koja je obišla svet, osmehom koji nam svedoči da će nakon krsta biti i vaskrsenje, osmeha koji nam bez reči govori, ne boj se, jer ja pobedih svet. Nakon nekoliko trenutaka, devojčica je smogla snagi i upitala ga, a Gospode, koja će vera pobediti? I na to pitanje je već dobila jasan odgovor, koji je glasio pravoslavna. Imajući dakle ovakvo svedočanstvo od samog Gospoda, zabeleženo perom našeg svetog vladike, ostavimo male i sitne brige, prepustimo ih Gospodu, i možda nećemo moći poput Jova ugledati otvoreno lice Božje, ali ga možemo i moramo ugledati u našem bližnjem. Jer svi smo mi, makoliko da smo grešni, stvoreni po obrazu Božjem, i svako od nas u dubini svoga srca nosi zalog božanstva. I zato gledajmo da zavolimo svoga bližnjeg upravo ljubeći Boga u njemu i tako
dve zapovesti o ljubavi prema Bogu i prema bližnjima sjedinimo u jednu, ispraznimo se od sebe i od svoga palog ja, da bi mogli da se ispunimo blagodaću Božjom. Steknimo smirenje da bismo na svojoj strani mogli imati onoga koji je po prirodi najuzvišeniji, jer jedino sa njime u lađi našeg bića moći ćemo da bezbedno plovimo po moru ovoga života i dostignemo u pristanište spasenja, gde nas čekaju svi sveti koji su to pristanište bezbedno doplovili i koji se večno raduju ozarujući se gledanjem lica Božjeg, jednoga u Trojici Boga, Oca i Sina, Svetoga Duha. Amin.